Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske u posljednja 24 časa prijavljeno je 14 smrtnih slučajeva i 166 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U federaciji 284 pozitivne osobe na koronavirus i 11 smrtnih slučajeva. U Brčko distriktu 23 nova slučaja zaraze, preminula je jedna muška osoba. Zbog poboljšanja epidemiološke situacije na teritoriji federacije, vlada federacije BiH danas je prihvatila prijedlog kriznog štaba i skratila trajanje policijskog sata, koji će od danas trajati od 23 sata do 5 ujutru. Do sada je policijski sat trajao od 21 sat do 5 sati ujutro. Mjere su izmijenjene utoliko što je dozvoljeno na otvorenom do 30 osoba da se nalazi. Stara mjera je bila da je dozvoljeno do 20 osoba i zabranjeno je kretanje od 23 sata do 5 sati ujutro. To bi bilo što je bitno u naredbama koje je novost. A vakcinacija protiv virusa korona za stanovništvo starije od 65 godina sutra će biti organizovana u hali Banjalučkog velesajma bez prethodnog zakazivanja. Vakcinu proizvođača AstraZeneca zainteresovani će moći da prime od 9 do 15 časova, saopšteno iz Doma zdravlja Banjaluka. Kada je u pitanju vakcina Sputnik, interval između dvije doze ove vakcine od ranije odobrenih 21 dan može se povećati na 3 mjeseca. Rezultati su istraživanja ruskog centra Gamaliji. Pa svakako ovi informacije koje su zvanično obavješteni i mi, s obzirom da smo korisnici Sputnik V vakcine, je ta da se Ruski institut obratio i objavio da je minimalan razmak između vakcina 21 dan, a da maksimalan razmak između vakcina može biti do 3 mjeseca, znači do 90 dana, što svakako će omogućiti da idemo i prije u vakcinaciju i da vakcine koje se odnose na prvu komponentu Sputnika V možemo što prije da stavimo u samu upotrebu i da stanovništvo obezbijedimo taj vid zaštite. Nemojte da zaboravimo da i neke druge vakcine u svijetu, evo kao što je recimo i AstraZeneca, imaju do 3 mjeseca samu mogućnost revakcinacije. Međutim, ono što želim da naglasim i što su epidemiolozi već u nekoliko navrata i govorili, bitno je da razmak ne bude kraći od minimalnog preporučenog, znači 21 dan, a svaki razmak koji je duži je dobar i odgovarajući da bi se stekao adekvatan imunitet. Produženje intervala u nekim slučajevima može pojačati i produžiti djelovanje vakcine, istakao je Šeranić, koji dodaje da će ova odluka značajno ubrzati vakcinaciju stanovništva u Srpskoj.